السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže prošle hudbe dok sam govorio o Hazreti Usman bin Mazud radijallahu anhu, ja sam završio hudbu govoreći da je on bio prva osoba sahranjena ukopata u Džennetul Baki. Sljedeći detalji govore o početku Džennetul Baki mezarja. Rečeno je da je u vrijeme dolaska časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu postojalo mnogo mezarluka. Jevreji su imali svoje i razna plemena su također imala svoja. Medina je bila podijeljena u mnogo naselja u to vrijeme. Svako pleme je imalo svoje mezarje i oni su kopali mrtve na otvorenim područjima. Neka su bila velika od bogatih plemena, a također neka su bila mala. Pleme Benu Zafer je imalo svoje mezarje. Također Benu Salma, Benu Sada. Benu Sada je imalo svoje, kod tog mjesta je poslije poslanikova džamija bila izgrađena. U tom području grobovi mnogobožaca su se nalazili. Bakil Garkad je bilo najstarije i najpoznatije groblje. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izabrao ga za mezarje za muslimane, od tada pa do sad ima veliko značenje. Poznato je i uvijek će da ostane poznato. Hazreti Ubejdullah bin Abi Rafi prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio mjesto koje će samo biti za ukop muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išao i pregledao razna područja da bi izabrao odgovarajuće mjesto. Bakil Garkad je dobilo tu čast. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: meni je naređeno da izaberem ovo mjesto, to jeste Bakil Garkad. U to vrijeme Bakil Garkad se također zvalo Bakil Haba. Imalo je mnogo garkad drveća i žbunja i tu je također bilo dosta komaraca i drugih insekata. I kad bi se komarci uzrujali radi blatnjavog tla, izgledalo je kao da je oblak tima prekrivao to mjesto. I kao što sam spomenuo, prva osoba koja je bila ukopana tu je bio Hazreti Usman bin Mazun radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio kamen iznad njegovog mezara, što je značilo da on nas je prestigao. Poslije, kad bi god neko preminuo, ljudi bi pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje da ih ukopaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi govorio blizu Usmana bin Mazuna, on nas je prestigao. Na arapskom Baki je mjesto gdje ima puno drveća.
i ovo mjesto je bilo poznato kao Bakil Garkad, jer tu se nalazilo puno Garkad stabala i imalo je dosta zelenila i također su ga zvali Džennetul Baki. Na arapskom riječ džennet ima značenje bašta ili džennet. I zbog ovoga ne Arapima ovo mjesto je bilo poznatije kao Džennetul Baki. Abdulhamid Kadri sahib je ovo objasnio da ne trebamo zaboraviti da Arapi su svoje mezarje zvali Džennet. Mukabirul Baki je bilo drugo ime i ovo ime su više koristili beduini. Hazreti Salim bin Abdullah prenosi od svog oca kad bi god neko preminuo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao: šaljite ih kod onih koji su otišli od nas. Kako je odličan ashab bio Hazreti Usman bin Mazun iz mog umeta. Hazreti Ibn Abbas prenosi kad je Hazreti Usman bin Mazun preminuo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je 3 puta spustio njegovu glavu i onda je podigao njegovu glavu i glasno rekao: o Abu Said, neka ti Allah oprosti, otišao si s ovog svijeta i nisi dozvolio da ovaj svijet utiče na tebe bilo kako. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poljubio tijelo Hazreti Usmana bin Mazun, bio je pun emocija i suze su padale iz njegovih očiju. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poljubio Usmana bin Mazuna kad je preminuo. Ona kaže, vidjela je kako suze časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem padaju na obraze Hazreti Usmana bin Mazun. Poslanik je plakao toliko da su suze padale na obraze Hazreti Usmana radijallahu anhu. Kad je sin časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ibrahim preminuo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: idi i budi u društvu sa pobožnim Usmanom bin Mazunom koji je preminuo. Hazreti Osman bin Affan radijallahu anhu prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu Hazreti Usmanu bin Mazunu. Rekao je tekbir 4 puta. Neki ljudi su mislili da se samo 3 puta tekbir govori. Kako god, moguće je da se kaže i 4 tekbira. Mutlib prenosi kad je Hazreti Usman bin Mazun preminuo, njegovo tijelo je doneseno napolje i onda je bio ukopan. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednoj osobi da donese kamen. On nije mogao da podigne taj kamen jer je bio težak. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao do tog kamena, zavratio rukave. Mutalib koji prenosi ovo je rekao: i sad mogu da vidim bijelu kožu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugim riječima, on može da se sjeti tog događaja. On dalje govori da ruke časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bile prelijepe i sad vidim bijelu kožu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo kamen i donio ga iznad glave kod mezara Hazreti Usman bin Mazuna. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ću da prepoznam mezar mog brata po ovom kamenu. I kogod premine iz moje porodice, ja ću ih ukopati blizu nje. Ovo je hadis iz Sunan Ebu Daud. Sad ću da predstavim neke detalje koje je napisao Hazreti Mirza Bašir Ahmed sahib. U 2. godini poslije hidžre, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem doselio u Medinu, do kraja ove godine je želio da uspostavi mezarluk za muslimane, koji se zvao Džennetul Baki. Poslije ashabi su skoro uvijek bili ukopani tu, a prvi ashab ukopan tu je bio Usman bin Mazun. On je bio među prvim ashabima i bio je puno pobožan i vjerodostojan čovjek.
Hazreti Usman bin Mazun je jednom pitao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ako mu dozvoli da bi volio da totalno odbaci svijet i da se odvoji od svoje supruge i djece, tako da on može posvetiti svoj cijeli život da obožava Allaha. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio ovo. Ovo sam već spomenuo u prošloj hudbi. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje piše da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio puno tužan kad je Hazreti Usman bin Mazun preminuo. I u hadisu se spominje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poljubio njegovo čelo i da je plakao. Poslije dženaze časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio kamen iznad njegovog mezara da zna gdje je njegov mezar. I onda poslije je često posjećivao Džennetul Baki i molio se za njega. Hazreti Usman radijallahu anhu je bio prvi muhadžir koji je preminuo u Medini. Kad je Hazreti Usman bin Mazun preminuo, njegova supruga je napisala sljedeće: ja lijem beskrajne suze kako je Usman preminuo, koji je provodio svoje noći da zadobije ljubav svog stvoritelja. Neka su mu radosne vijesti ovom izvanrednom čovjeku, koji je sada ukopan. Baki i Gardak su očišćeni i ova okolina je osvijetljena poslije njegove dženaze. Tvoja smrt je ožalostila srce do mjere da se neće oporaviti dok ne umre. I moje misli se neće promijeniti. Ovo su riječi njegove supruge. Hazreti Umi Ala, koja je bila ensarinka i primila je islam i dala zakletvu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, je rekla: kad su ensarije izvlačili imena muhadžira da ih ugoste u svojim kućama, mi smo izvukli ime Hazreti Usman bin Mazuna radijallahu anhu. Ona dalje govori da je on boravio sa nama i mi smo ga pazili kad se nije osjećao dobro. I kad je preminuo, ukopali smo ga u njegovoj odjeći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod nas i ja sam rekla: neka Allah podari njegovu milost o Abu Saib. Ovo je bila titula Hazreti Usman bin Mazuna. Ona je ponovila ove riječi ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dalje govori: ja svjedočim da te je uzvišeni Allah počastio čašću. I ovo je ponovila ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, upitao je: kako ti znaš da je uistinu uzvišeni Allah ga počastio čašću? Hazreti Umi Ala je odgovorila: o Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe. Ja nisam sigurna u vezi ovoga. Kako god, tako sam osjetila i ja sam samo govorila šta sam osjećala. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: što se tiče Usmana, on je preminuo, a ja se nadam njegovoj nagradi i da uzvišeni Allah mu da čast. Kako god, tako mi Allaha, čak ni ja ne znam šta će da se desi s Usmanom. Iako on se je molio za Usmana radijallahu anhu, ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: iako sam ja Allahov poslanik, ja nisam siguran šta će se desiti Hazreti Usmanu. Kad je Hazreti Umi Ala ovo čula, rekla je: tako mi Allaha, ja ovo neću nikad ponoviti. To jeste da je Allah oprostio nekome. Ona dalje govori: bila sam tužna i zaspala sam u tom stanju. Ona je bila vrlo bliska sa Hazreti Usmanom radijallahu anhu. Ona kaže: tu večer sam sanjala fontanu koja je pripadala Hazreti Usmanu. I poslije sam otišla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla mu o mom snu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: ovakva su bila njegova djela, što znači da je uzvišeni Allah joj pokazao da je on
u džennetu i da su njegova djela dio te fontane. Ovo je bio način kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem trenirao druge da ne trebaju tvrditi da je uzvišeni Allah oprostio nekome. Kako god, kad je uzvišeni Allah pokazao u snu ovo Allah, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je potvrdio ovo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je već znao da je uzvišeni Allah bio zadovoljan sa njegovim ashabom koji su učestvovali u bitci na Bedru. Šta više, molitve časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem za Hazreti Usmana su bile pune emocija i pokazuju da je on znao da će uzvišeni Allah primiti ove dove. Hazreti Usman bin Mazun je onaj koji je postigao blizinu uzvišenog Allaha. Kako god, on je rekao da ovakve tvrdnje ne bi trebali da izjavljujemo. Ovaj događaj je također spomenut na drugom mjestu na sljedeći način. Havđa bin Zaid prenosi od njegove majke da kad je Hazreti Usman bin Mazun preminuo, Havđa bin Zaid majka je rekla: O Ebu Saib, ti si bio pobožan čovjek, tvoji dani su bili izvanredni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo ovo i rekao: Ko je to rekao? Ona se javila i rekla: Ja sam to rekla. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Zašto si to rekla? Ja sam odgovorila: O Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Usmanova djela i njegovo obožavanje su prouzrokovali da ja kažem ovako nešto. Ovo me je uvjerilo da je uzvišeni Allah zasigurno mu podario oprost. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Mi nismo vidjeli ništa osim dobrog od Usmana bin Mazun. Kako god, imaj na umu da sam ja Allahov poslanik, ali tako mi Allaha, ja nisam siguran šta će se meni desiti na ahiretu. Niko nije bio draži uzvišenom Allahu osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali njegov stepen i strah od uzvišenog Allaha je bio takav da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ni on ne zna šta će da mu se desi na ahiretu. Onda, ako je ovo bilo stanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda kako mi treba da se brinemo za sebe? Činjenica je da trebamo da budemo zabrinuti i radimo dobra djela i da se usmjeravamo prema obožavanju uzvišenog Allaha. Ali ni tada ne smijemo da budemo ponosni na ovo. Umjesto toga trebamo da napredujemo u poniznosti i da molimo uzvišenog Allaha da nam podari svoju milost i oprost. Dalje u drugom hadisu Allah prenosi da je Usman bin Mazun se razbolio dok je boravio kod njih. Ona kaže: brinuli smo se o njemu dok nije preminuo i ukopali smo ga u njegovoj odjeći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je posjetio i ja sam rekla: O Abu Saib, neka Allah pusti njegovu milost na tebe, svjedočim da ti je Allah dao čast. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao: kako ti znaš da mu je Allah dao čast? Ona je rekla: nisam sigurna, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe, o Allahov poslaniče. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: što se tiče Usmana bin Mazuna, on je preminuo. Ja se nadam za njegov uspjeh i da će mu Allah podariti dobro. Kako god, tako mi Allaha, iako sam ja Allahov poslanik, ni ja ne znam moje stanje na ahiretu. Allah kaže: ja sam rekla da nikad više neću reći
ni za koga ovo. I ona je rekla u vezi svog sna, i ovo je zabilježeno u dvije različite knjige hadisa. Uistinu uzvišeni Allah im je podario veliki stepen i molitve časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bile uz njih. Da uzvišeni Allah nastavi da uzdiže njihov status i da nam podari da i mi pratimo njihov primjer. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Wahab bin Sa'ad bin Abi Sar radijallahu anhu. Njegov otac se zvao Sa'ad i pripadao je Benu Amir bin Luri plemenu. Hazreti Wahab je bio brat od Hazreti Abdullaha bin Wahab bin Sar. Mahana bin Džabir je bila njegova majka i pripadala je Ašari plemenu. Abdullah bin Wahab bin Sar, brat od Hazreti Wahab, je bio katibi, oni koji su pisali objave. On je poslije postao otpadnik. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je napisao sljedeće u vezi brata od Hazreti Wahaba. Jedan od onih koji su zapisivali časni Kur'an se zvao Abdullah bin Abi Sar. U Sirat Halbijat je zapisano da je on bio usvojeni brat od Wahab bin Sada radijallahu anhu. Hazreti Muslim Maud dalje piše, kad bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu, pozvao bi ga da je zapiše. Jednog dana časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je diktirao ajete 14 i 15 sura Al-Mu'minun i kad je stigao do dijela summe en ša'nahu halkan ahar, Abdullah je odgovorio fetebareke Allahu ahsanul halkin. I ovaj dio je spomenut u suri Al-Mu'minun, ajet 15. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ovo je i uistinu ostatak tog ajeta, i upitao ga je da ga zapiše. Kako god, ova opaka osoba nije shvatio da redoslijed prijašnjih ajeta je bio rezultat da je on ovo rekao. I iz ovoga on je rekao, kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio da su njegove riječi objava od uzvišenog, tako da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem izmišljao cijeli tekst časnog Kur'ana. On je onda postao otpadnik i vratio se u Meku. I od svih osoba kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao smrtnu kaznu, Abdullah bin Wahab bin Sar je bio jedan od njih. I Hazreti Osman radijallahu anhu mu je dao zaštitu i detalji te zaštite su sljedeći. Kad je Meka bila osvojena i kad je Abdullah bin Abi Sar saznao da mu je kazna određena, otišao je kod svog usvojenog brata Osmana bin Afana radijallahu anhu i tražio je zaštitu. On je rekao, o brate, zaštiti me od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prije nego što me ubiju. Ovo je zapisano u Siratul Halbija. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše, on se je krio u kući Hazreti Osmana radijallahu anhu 3-4 dana. Jednog dana, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao zakletvu bejat od nekih Mekanlija, Hazreti Osman radijallahu anhu je doveo Abdullaha bin Sar kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražio je da uzme njegovu zakletvu. Neko vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije govorio. Poslije je prihvatio njegovu zakletvu i Abdullah bin Wahab bin Sar je opet primio islam. Postoje mnogi drugi razlozi zašto je smrtna kazna bila propisana za njega. On je radio stvari
koje su uzrokovale nemir. I nije samo zato što je napustio islam njemu smrtna kazna bila propisana. On je počinio mnoga druga djela. Asim bin Umar prenosi, kad se Hazreti Wahab preselio iz Mekije u Medinu, boravio je u kući Hazreti Kulsum bin Hidam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Wahab i Hazreti Sueid bin Amr. Oba dvojica postali šehidi u bitci na Mu'ta. Hazreti Wahab je učestvovao u bitkama na Bedru, Uhudu, Hendeku, Hudejbiji i na Hajberu. Preminuo je u 8. godini poslije hidžre u toku bitke Mu'ta u 40. godini života. Bitka Mu'ta i šta je bio uzrok ove bitke? Ovo je spomenuto u Tabkatul Kubra. Bitka se dogodila u Džemaudil Ula u 8. godini poslije hidžre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Harisa bin Umeira sa pismom kao izaslanika kralju Busre. Kad su stigli na mjesto koje se zvalo Mu'ta, oni su se sastali sa Šara bin Amr Gasani. On je bio guverner postavljen od rimskog kralja. On ih je zaustavio i ubio ih je. I osim Harisa bin Umeira, nijedan poslanikov sallallahu alejhi ve sellem izaslanik nije bio ubijen. Kad su vijesti o ovoj tragediji stigle do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bila je to tužna vijest. I poslanik je tugovao u vezi ovoga. Časni poslanik je pozvao ljude da se sakupe za napad i ljudi su se skupili, 3000 ljudi se skupilo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, vođa ove grupe je Zeid bin Harsa. Poslije pripremljene bijele zastave dao je zastavu Zeidu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, idite na mjesto gdje je Hazreti Haris bin Umeir ubijen i pozovite ljude u islam. Ako prime islam, u redu, ako ne, onda tražite Allahovu pomoć protiv njih i borite se protiv njih. Hazreti Wahab je također učestvovao u ovoj bitci. Hazreti Abdullah bin Omer govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Zeid bin Harsa za vođu u toku ove ekspedicije i rekao je, ako Zeid bude ubijen, onda Džafer će da bude vaš vođa. Ako on bude ubijen, onda Abdullah bin Ravaha će da bude umjesto njega. Hazreti Muslima od radijallahu anhu u vezi ovoga piše da prema jednom hadisu Jevrej koji je sjedio blizu je čuo šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i došao je kod Hazreti Zejda radijallahu anhu. Ako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istinit, onda nijedan od vas se neće vratiti živ. Hazreti Zeid je odgovorio, da li se ja vratio iz ove borbe ili ne, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je istiniti Allahov poslanik. Vijesti u vezi ovoga u toku bitke su objavljene kroz objavu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U vezi ovoga postoji hadis. Enes bin Malik prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Zeid je uzeo zastavu i postao je šehid. Onda je Džafer uzeo zastavu i postao je šehid. Onda je Abdullah bin Ravaha uzeo zastavu i on je postao šehid. Dok je ovo govorio ljudima, suze su tekle iz poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem očiju. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Halid bin Walid je uzeo zastavu
ne kao vođa, i pobijedili su. Da uzvišeni Allah nastavi da uzdiže status ovih ashaba. Poslije govora o ashabima, Hazur kaže, ja ću da spomenem neke džematlije koji su preminuli i kojima ću da klanjam dženazu. Prva dženaza je od uglednog Malik Muhammed Akram Sahib, koji je bio misionar zajednice. Umro je juče, 25. aprila u Manchesteru. Allahu pripadamo i njemu se vraćamo. Njegovo tijelo je prisutno ovdje i nakon džume, ako Bog da, klanjat ću njegovu dženazu ispred džamije. Rođen je 2. aprila 1947. godine u Malkwalu u okrugu Guđrat. 1961. godine uzeo je bejat i prihvatio džemat. Njegov stariji brat Azam Sahib prihvatio je Ahmadijat prvi i Akram Sahib je također uzeo bejat nakon njega. Sjećam se da je napisao članak da je samo došao u Rabvu radi svojih studija, ali radi atmosfere u Rabvi dao je bejat. 1962. godine, kad je uzeo bejat, dao je svoj život u službi džamatu. Po završetku BA diplome dobio je šahid diplomu i Malvi Fazal. 1971. godine postao je misionar. 1970. Hazreti Halifatul Mesih III. Rahmullah je predvodio njegovo šerijatsko vjenčanje sa Amatul Karim sahibom, koja je bila kćerka od Maulvi Abdul Basharat Gafur sahib. Akram sahib je imao priliku da služi kao misionar na različitim mjestima u Pakistanu, kao i u zemljama izvan Pakistana. Služio je u raznim džamatima širom Velike Britanije otprilike 30 godina. U Oxfordu, Manchesteru, Glasgow i Cardiff. Njegova ukupna služba u džamatu se proteže otprilike 48 godina. U Velikoj Britaniji je služio kao naib afsar Jalsa Gah dugi niz godina. Od 71. do 73. godine služio je na raznim mjestima širom Pakistana. Od 1973. do 1977. služio je u Gambiji. Od 1977. do 79. služio je u Karačiju u Pakistanu, nakon čega je služio u Rabbi, u Vakalat i Tapširu. Od 1979. do 80. godine u Pakistanu i ostao je u Rabbi do 1989. Od 1989. do 2018. imao je priliku da služi u Velikoj Britaniji. Na početku 2007. godine dostigao je zvaničnu starost za odlazak u penziju, ali je ponovo bio zaposlen u februaru 2007. godine i imao je priliku da služi do 2018. godine. Nije mogao aktivno da obavlja svoje dužnosti i zato se povukao. Ipak možemo reći da je on proveo samo nekoliko mjeseci bez aktivnog služenja i na taj način je služio do posljednjeg daha. Nacionalni predsjednik Velike Britanije piše da je bio dobar radnik, poslušan i bio je vrlo prijatna osoba. Šta god u džamatu da mu se je dalo da radi, on bi to ispunjavao na najbolji način i uvijek bi imao običaj da napiše report u vezi toga i pošalje odgovornim ljudima. Bio je postavljen da služi u Manchesteru i on je radio punim trudom da prikupi donacije za Darul Aman džamiju kad se izgrađivala. Ataul Majid Rashid Sahib piše da Akram Sahib je bio čovjek izvrsnih kvaliteta, bio je bogobojazan, iskren i vrlo dobar Ahmadi. On je bio misionar koji je pun žara za službom. Puno je radio i bio je sluga džamata koji je pokazivao najveći stepen poslušnosti za hilafet. On dalje piše, kad smo bili studenti u toku raspusta, on je posjetio naše selo i rekao mi je da trebamo da idemo i radimo tablik. I on je postao zauzet tim aktivnostima.
On je žrtvovao svoj raspust da ide i da radi tablik i širi vjeru sa hudamima i ansarima. Mađid Sijalkoti Sahib piše da je on imao mnogo kvaliteta, ali najbolji kvalitet je bio da je bio vjerna sluga hilafetu. On je bio vrlo naklonjen prema tabliku, širenju islama. Aslam Halid Sahib piše gdje god da je bio postavljen, osvojio je srca ljudi kroz svoje prelijepo ponašanje. Služio je u toku svoje bolesti i uvijek bi sa puno ljubavi govorio o ljudima iz Manchestera. On je imao prelijepu vezu sa omladinom i djecom u džematu. Davajući primjer o ovome, on piše da mi je on jednom rekao u vezi jednog djeteta koji je odrastao uz njega i poslije se oženio i očekivao je svoje prvo dijete. Kad mu se dijete rodilo, pozvao ga je u 2 ili 2:30 ujutro da mu javi da je dobio dijete. Akram Sahib kaže, pomislio sam da ovo nije baš najbolje vrijeme da se neko zove i da ga je mogao nazvati kad se rasvane. Kako god, to je bila ljubav koju je omladina imala za ovoga misionara i osoba koja je imala dio u njegovom odgoju. Akram Sahib dalje govori da je ostao bez riječi kad je čuo njegov sljedeći komentar. On mu je rekao, Murabi Sahib, ja sam imao obećanje, kad god mi Allah podari dijete, da ćete vi biti prva osoba kojoj ću ja da saopštim te vijesti. Sad kad sam javio vama, ja ću da pozovem i mog oca. Ovo je ljubav koju su ljudi imali prema njemu i njegova ljubav prema džematlijama, da uzvišeni Allah nastavi da uzdiže njegov status i da obaspe svoj oprost na njega i da podari njegovoj porodici da budu strpljivi i istrajni. Kao što sam rekao, njegovo tijelo je prisutno ovdje i ja ću poslije džume da klanjam njegovu dženazu ispred džamije. Druga dženaza je od Čadri Abdul Sakur Sahib, koji je bio misionar zajednice, bio je sin od Čaudri Abdul Aziz Sahib Sijalkoti, umro je 12. aprila. Allahu pripadamo, njemu se vraćamo. Rođen je 10. novembra 1935. godine i on je rođeni Ahmedi. Njegov djed po ocu je uzeo bejat 1901. Poštovani Abdul Sakur Sahib završio je ispit FA, nakon čega je završio Šahid i Malvi Fazal diplomu dobio. Dao je svoj život džematu u službu džemata 1956. godine. 1962. položio je ispit za Malvi Fazal. 1963. diplomirao je džamija Ahmedija sa šahid diplomom. U julu 1963. postavljen je za vakalat Imal Sani, nakon čega je imao priliku da služi u raznim odborima u Rabbi. 1964. poslan je u Sierra Leone radi propagiranja islama i tamo je služio do 1968. Od decembra 1970. do decembra 1973. ostao je u Gani. Od 1975. do 1978. služio je u Gambiji. Od februara 1980. do aprila 1986. služio je u Liberiji. U tim zemljama on je imao priliku da služi kao nacionalni predsjednik i glavni misionar. 1990. imenovan je za Naib Vakil i Tabšir. Pored toga služio je kao Naib Vakil Mal Salis, sekretarijat Abadi i Naib Vakil Mal. Nakon penzionisanja 1995. godine nastavio je da radi do 2004. Zbog bola u očima zbog glaukome penzionisao se 2004. godine. Njegov sin, dr. Sabur Sahib, koji živi u Americi, kaže, moj otac je bio vrlo jednostavan čovjek koji je bio veliki radnik
Vidio sam ga kako radi tablik i moralni trening kao amir Liberije i glavni misionar. Ulagao je dosta truda da pripremi svoje hudbe koristeći dokaze iz Kur'ana, hadisa, iz knjiga zajednice i Biblije. Tako dalje, govorio je o islamu, kršćanima i drugim muslimanima, ali bi uvijek koristio vrlo prijatan ton i lijepe riječi. Iako smo imali skromne prihode, on se je potrudio da sva njegova djeca završe školu i ulagao je na tome. Mahmud Tahir Sahib iz Pakistana piše, on je bio osoba koja nikad nije usmjeravao pozornost na sebe, a bio je vrlo utjecajna osoba. Šejh Khalid Sahib piše, imao je vrlo balansiran temperament i dobar karakter, imao je posebno ponašanje i bio je predan službi Ahmedija, hilafeta i džemata. Zafer Sahib piše da je posjedovao velike vrijednosti, rado je radio i bio istrajan i pazio je kako će da troši novac džemata. Bio je pobožan čovjek velikog principa, dok je bio u Liberiji na najbolji način je upravljao džematskom knjižarom, od te zarade je napravio novu džamiju, kuću za misionara i u malom mjestu je napravio biblioteku, odvojene prostorije za muškarce i žene i sobe za goste. U toku izgradnje bi se pridružio s radnicima i radio bi. On je na početku sam prinosio zaradu, ali je također pomagao u izgradnji. On dalje govori, u 1986. godine, kad sam ja bio postavljen da izvršavam njegove dužnosti, održat je oproštajni govor i rečeno je da je radio vrlo naporno u izgradnji džamije i kuće za misionara. Kako god njegov odgovor na ovo je bio, kao misionar je imao priliku da kupi zemljište tu i da je uzvišeni Allah ga blagoslovio da vidi ovaj projekat završen. Tako da sad vi možete da radite i održavate razne aktivnosti. Ukratko, ovo su blagoslovi koje je uzvišeni Allah nam podario. Bio je Musi i iza sebe ostavlja suprugu, 2 kćerke i 3 sina, da uzvišeni Allah uzdigne njegov status. Treća dženaza u odsustvu je od uglednog Muhameda Saleha Muhameda Saheb, koji je bio mualim iz Vakfe Džedida. Umro je po 21. aprila 2019. godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov pradjed je bio Malik Allah Bahaš Sahib, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. On je vidio znak solarnog i lunarnog pomračenja i putovao je pješke do Kadijana iz Lodra. Imao je čast da bejat u ruci obećanog Mesija alejhi salama. Njegov otac, uvaženi Gulam Muhammed Sahib, bio je i mualim i zapravo je bio jedan od ranih mualimin. Rođen je 1959. a 1976. je predao aplikaciju da studira u džamiji Ahmedija. Kako god nije bio primljen zbog toga što je bio stariji od dozvoljenih godina da se upiše u džamiju. Onda se zaposlio i njegov sin govori da je njegov djed otišao da posjeti njegovog oca na poslu gdje je on radio. Njemu se nije svidjela atmosfera gdje je njegov sin radio. Rekao mu je da napusti posao i da da svoj život u službi džemata pod Vakfe Džedid. On je napustio posao i vratio se. Tad je već bio oženjen i zarađivao je oko 450 rupija. U to vrijeme to je bila velika suma novca i dobra zarada. Kako god, napustio je taj posao i započeo je školovanje za mualima. Kad je završio za mualima, zarada tad je bila 135 rupija kao mualim. Kako god, on je ovo smatrao kao čast da je uzvišeni Allah mu podario da može da služi vjeru.
Na početku je želio da zarađuje, ali onda bio zadovoljan i sa 1/4 od onoga što je prije zarađivao. 1989. godine bio je postavljen u nekom mjestu gdje je prolazio kroz teška vremena. Njegov sin, koji je misionar, piše: moja majka mi je govorila kad su bili poslani u selo Nagar Parker, on je morao da ide daleko da donosi vodu i još neki materijal, pa su onda po noći on i njegova supruga pravili cigle. Kad su se cigle osušile, oni su napravili sami misionarsku kuću. Ovi rani mualimin na području Sinda dali su velike žrtve i podnosili su te poteškoće. Tako su prvo putovali daleko da bi skupili vodu i pijesak, nakon čega bi to pomiješali i pravili cigle, a onda bi oni sami napravili sobu da bi mogli živjeti i nisu zahtijevali ništa od džamata. Njegov sin dalje piše: rekli su mi kad su živjeli u Nagar Parke, to je bilo mjesto daleko od svega, tako da su jednom mjesečno išli da se podmire i kupe hranu i lijekove. Jednom je išao na neki sastanak i kad se je vraćao, izgubio se. Zalutao je. To mjesto je kao pustinja i kad putujete morate da pratite stopala od prijašnjih putnika da se ne bi izgubili, da ne bi zalutali. Kako god, on nije mogao da prati put i zalutao je. Bilo je puno vruće i voda koju je nosio sa sobom, on je to sve popio. Zbog vrućine i žeđi onesvijestio se. Ležao je na tlu i 2 osobe koje su jahale na kamelama su ga našle i vidjeli su da je to bio gospodin doktor. Zbog toga što je on davao homeopatske lijekove, ljudi u tom selu su ga zvali doktor. Ove 2 osobe su ga našle, bili su njegovi pacijenti, dali su mu vode i poveli su ga u svoje selo. Tu je proveo dan i sljedeći dan su ga vratili u Nagar Parket. Uvijek je podsjećao svoju djecu da klanjaju 5 dnevnih namaza, redovno je klanjao tahadžud, pa čak i na dan kada je preminuo klanjao je tahadžud i probudio je moju majku da klanja. Bio je izuzetno ljubazan i pokazivao je veliku ljubav prema ljudima. Ako bi ga neko oštetio, on bi to podnio sa strpljenjem i nikada ne bi odgovorio. Bio je veoma dobar u povezivanju s ljudima, bio je veoma poznat među ljudima, bio je veoma pouzdan, ljudi bi mu povjeravali svoju imovinu, ostavili bi to kod njega. Ako postoji bilo kakav nesporazum među članovima porodice, on bi uvijek nastojao da se pomire. Bio je musi, iza sebe ostavlja suprugu, 3 sina, 3 kćeri. Jedan od njegovih sinova, Mubarak Ahmad Munir Sahib, trenutno služi kao misionar u Burkina Faso i zbog toga se nije mogao vratiti u Pakistan nakon smrti svog oca. Neka svemogući Allah uzdigne njegov status i podari mu njegovu milost i oprost i neka omogući njegovim potomcima da služe vjeru istim strašću i duhom žrtvovanja kao što je on. 4. dženaza je u odsustvu je poštovanom Mausai Džumah Sahibu iz Tanzanije. Umro je 13. marta i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Rođen je oko 1933. ili 34. u Morogoro regiji, Tanzanija. Pridružio se Ahmedijatu 1967. godine. Događaj kako je on primio Ahmedijat je sljedeći. Bila je tradicija sunni muslimana iz tog mjesta da ako dijete umre, oni i dalje rade hadam ceremoniju i akiku. Kako god, on je bio protiv ovoga. Neki sunni imami su to radili kao da je dijete i dalje živo. Ovo je bilo samo da oni dobiju više prilika da bi jeli. Kako god, razlog zašto se on protivio ovome, on nigdje nije mogao da nađe u učenju islama o ovome i zbog ovoga bio je tužan u kojem stanju su ovi muslimani. Uvijek se je molio uzvišenom Allahu da pošalje Isa alejselama s neba, tako da on može da popravi islam. Glavni misionar piše kad je on
upoznao misionara koji je tad služio, Džamil Rahman Rafik Sahib, koji mu je rekao hadis časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da onaj koji ne prepozna imama Mahdija umire kao neznalica. On je shvatio da nije prepoznao imama vremena i da nije istiniti musliman. I onda je odmah prihvatio Ahmedijat. Onda je otišao u svoje selo, okupio sve ljude i dao im poruku obećanog Mesije, svojoj porodici, prijateljima i tako dalje. U to isto vrijeme njegov brat koji je preminuo i njegova supruga su primili Ahmedijat kao rezultat njegovog tablika. Na početku je prolazio kroz poteškoće, ali poslije ljudi su počeli da prihvaćaju Ahmedijat. Ahmedijat se proširio i u ostalim selima oko njega. Glavni misionar piše: Makuni džemat je jedan od najboljih džemata u tom regionu i da je ovaj džemat započet kroz njegov trud i rad. Nakon što je prihvatio Ahmedijat i sve do njegove smrti, svako njegovo djelo pokazalo je njegovu duboku ljubav prema hilafetu. Također je pokazivao veliko poštovanje prema misionarima i službenicima džemata. On je strogo slijedio nizami i džemat, imao je veliki žar prema tabliku i nikada ne bi dozvolio da bilo koja prilika za tablik bude propuštena. Bio je na čelu onih koji su plaćali čendu. U stvari, on bi uvijek razmišljao o davanju čende kad god bi primio novac. Često je govorio da ovaj svijet je privremen i da nema nikakvu vrijednost. On je bio musi i podsticao bi druge da se pridruže ovom blagoslovljenom žrtvovanju. On je bio primjer u vezi namaza i klanjao je 5 dnevnih namaza. Također uvijek je zvao djecu i unuke da klanjaju svoje svakodnevne namaze. Klanjao je tahadžud sa velikom skrušenosti. On je zapamtio mnoge molitve časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imao je veliku želju da čita knjige obećanog Mesija alejhi salama. Njegov sin Šamun Džamah Sahib, koji je nastavnik u džamiji Ahmedija Tanzanija, piše: od 1987. do 90. sva trojica braće pohađali smo Ahmedija džamiju Tanzanija. Sjećam se da smo jednom za vrijeme praznika odlučili da jedan od nas napusti džamiju i vrati se kući i pomogne našim roditeljima u svakodnevnim poslovima. Kada smo to spomenuli našem ocu, on je bio izuzetno nezadovoljan ovim. Šamun Džamu Sahib piše: nikada ne mogu zaboraviti taj dan. Moj otac je postao veoma uznemiren i rekao nam je da treba da se pouzdamo u svemogućeg Allaha i da nastavimo sa džamijom i studijima i da ne napuštamo. Tako je on povećao duh služenja džematu u njima. Neka mu svemogući Allah podari njegovu milost i oprost i uzdigne mu njegov status. Neka omogući njegovom potomstvu da postanu istinske sluge Islama. Azur kaže: kao što sam spomenuo, nakon molitve ću klanjati njihove dženaze. Jedan od preminulih je prisutan ovdje, Malik Akram Sahib. Ja ću izaći ispred džamije kako bi klanjao njegovu dženazu, a ostali bi trebali ostati u džamiji i klanjati dženazu iz džamije.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.